Socijaldemokratska partija zatražila je na današnjoj sjednici od glavnog grada da raskine ugovor sa investitorom u novom duvanskom kombinatu. Odbornica SDP-a Jadranka Vojinović podsjetila je da je kompanija BMJ Industries višestruko kasnila sa ispunjenjem svojih ugovornih obaveza, navodeći prije svega prekoračenje roka za remont mašina te prolongiranje datuma za otvaranje nove fabrike. Koja je bila planirana da bude završena u martu 2017. godine, pa je onda svečana vrpca najavljivana za 11. jun 2017. pa evo još nemamo ni svečane vrpce. I tu je taj rok prekršen. Sljedeći rokovi su bili za nabavku mašina, novih mašina. Sad se ispostavilo da i ono što smo remontovali, vjerovatno ćemo morati zamijeniti novim mašinama. Odgovor je ponudio gradonačelnik Slavoljub Stjepović, ali u odsustvu odbornika opozicije koji su sjednicu lokalnog parlamenta napustili u vrijeme kada je administrativni odbor Skupštine Crne Gore odlučivao o ukidanju imuniteta poslaniku DF-a Nebojši Medojeviću. Da li je bilo kašnjenje? Jeste. Investitor ga opravdava objektivnim okolnostima. Da li smo mi investitoru, kada je obilazio mašine, mogli da objasnimo da li on mogu da vidi da su one stare i da ih njihovo će trajati duže nego što je planirano. Investitor nakon toga htio da proširi svoje kapacitete, tražio da se uradi novi projekat, da se onda nakon tog novog projekta dobije nova građevinska dozvola, izgubilo se par mjeseci. Stjepović je pozvao na strpljenje, podsjećajući da se do investitora u novom duvanskom kombinatu došlo nakon 5 propalih tendera. Ovdje u pitanju investitor koji garantuje otkup svih količina duvana koji se proizvedu na teritoriji glavnog grada. Luka Rakčević iz građanskog pokreta URA pitao je na koji je način kao predstavnik investitora izabran Isad Boljević, koji je pod istragom zbog šverca cigareta iz novog duvanskog kombinata. Na koji način je gospodin Isad Boljević uopšte imenovan kao predstavnik kompanije BMG Industries? Drugo pitanje, kako je moguće da državne interese u novom duvanskom kombinatu brani gospođa Marina Glenđa, koja je bila na istoj toj poziciji u periodu kada je kompanija uhvaćena u velikom švercu cigareta? Znači, glavni grad nema veze sa tim koga je doveo. Mislim da je jutros na sjednici Skupštine akcionara Isad Boljević smijenjen sa mjesta predsjednika i člana, imenovan je novi upravni odbor. Drugo pitanje koje se tiče gospođice Marine Glenđe kao člana odbora direktora, to naravno nije pitanje za glavni grad jer je predložila vlada. Odbornici vladajuće većine dali su saglasnost da se nenovčani ulog glavnog grada u Novi Duvanski poveća sa dosadašnjih 600.000 eura na gotovo 1.000.000 eura. Razlika od oko 400.000 biće pretvorena u nenovčani ulog glavnog grada u Novom Duvanskom.